Dobroveče, počeo je novi fokus i ove srijede aktuelne teme, kompetentni sagovornici, a s obzirom da je posljednjih dana dominantna tema u koju su sve oči svijeta, ako tako mogu da kažem, bile uperene, svakako je veliki klimatski summit koji se desio u Velikoj Britaniji, tačnije u Glasgowu. To je jedan od povoda za razgovor sa ambasadorkom Velike Britanije u Crnoj Gori, Karen Maddox. Dobroveče i dobrodošli u Fokus. Dobroveče. Zadovoljstvo mi je zaista što ste ponovo u emisiji što govorite za gledaoce televizije Crne Gore. Kazala sam jedan veliki značajan događaj za cijeli svijet, desio se i dešava se tehnički još nekih desetak dana. Međutim, htjela bih odmah na početku da spomenemo da se radi o događaju koji je okupio prije svega veliki broj učesnika, predstavnika 197 zemalja. 25.000 učesnika. Neke odluke su već i donešene, a također se očekuje koliko će ono što se dogovorilo zaživjeti na djelu. Kakva su vaša očekivanja, odnosno da li mislite da je summit ispunio očekivanja zbog kojih se i desio? I haven't got the translation, but I think you've just asked what are my expectations. Nisam čula prevod, ali pitali ste me, pretpostavljam, šta su moje očekivanja i da li ona kao takva ispunjavaju moje očekivanje u ovaj sistem. Ovo riječ je o veoma važnoj temi. Planeta se trenutno... Svijet u suštini nije na pravom putu da zadrži globalno zagrijevanje čak ni ispod 3 stepena Celzija, što bi bilo katastrofalno za našu planetu. Kao što ste i sami rekli, mnogo toga je već postignuto i ostvareno u proteklih nekoliko dana u smislu razgovora koje su visoki predstavnici vodili. Napravljena su vrlo važna obećanja tokom same konferencije, posebno u smanjivanju emisije gasova s efektom staklene bašte, što je izuzetno važan korak, ali to nije dovoljno. Premijer Velike Britanije bio je vrlo iskren o tome koliko je težak i izazovan problem koji stoji pred svijetom po ovom pitanju. Impresionirana sam onim što je postignuto do sada. Preko 100 zemalja, uključujući Crnu Goru, obavezalo se potpisom da će štititi šume, što je izuzetno važan element smanjivanja emisije gasova s efektom staklene bašte u atmosferu. Ali također, veoma sam impresionirana nivom ambicije koju je moja vlada pokazala, liderstvom koje je demonstrirala, koje će u svakom slučaju biti od pomoći po ovom pitanju. Ujedinjeno Kraljevstvo je ugostilo predstavnike koji su se okupili u vezi sa konferencijom COP26 i obavezali smo se da pređemo na nultu neto emisiju gasova sa efektom staklene bašte do 2050. godine. I nedavno smo najavili plan za postizanje tog cilja. Postavili smo određene mjere čiji je cilj prelazak na zelenu i održivu budućnost. Ukoliko Ujedinjeno Kraljevstvo to može da učini, onda mogu i drugi. Izuzetno je važno, s druge strane, i da druge zemlje dobiju adekvatnu podršku kako bi bile u stanju da realizuju ove ciljeve, da pređu na čistu energiju, da prestanu da koriste ugalj, da zaštite svoj fond šuma, da se sa upotrebe automobila sa unutrašnjim sagorijevanjem koriste čistije alternative. Dakle, još jedan od ciljeva ove konferencije jeste da se prikupe neophodna sredstva, finansijska sredstva koja su neophodna da podrže one najugroženije i najranjivije zemlje i društva da se prilagode klimatskim promjenama i učine korak u pravcu prelaska na zelene izvore. $15 milijardi koje bi trebalo da izdvoje Sjedinjene Američke Države, što od privatnog, što je društvenog novca, državnog novca, zatim 5 milijardi čini mi se Evropska unija. E sad, kraljica je potencirala jednu važnu stvar. Ispunite obećanja. Ispunite obećanja. Koliko je realno očekivati da se ta obećanja koje smo čuli i neke konkretne stvari koje su dogovorili zaista i dese u praksi? Okay. So, as you say, a lot of promises, kao što ste i sami rekli,
imamo brojna obećanja. Slažem se s tim da ćemo pravi uspjeh ove konferencije vidjeti tek kada riječi budu pretočene u djela. U potpunosti ste i s pravom prepoznali da je to ključni problem. Obećanja su uvijek dobra sama po sebi, ali obećanja sama po sebi nisu dovoljna. Ujedinjeno kraljevstvo teži tome da zadrži nivo globalnog zagrijavanja na ispod 1,5 stepeni Celzijusa. Nismo na putu da to ostvarimo i moramo očigledno učiniti nešto više. Stoga moramo održati obećanja koja pravimo, ali i ohrabriti druge da budu ambiciozniji kao ostvarivanje ovog plana. Ova konferencija traje cijele 2 sedmice. Ima još vremena da se postigne mnogo više, ali kao što ste sami rekli, nas čeka posao u budućnosti. Priča se ne završava u naredne 2 sedmice. Moramo se postarati da sve one zemlje koje preuzmu određene obaveze, naprave određene obećanja, učine ono što se od njih očekuje kako bi ostvarila ovaj cilj. Naravno, za to su potrebna i financijska sredstva kako bi se radilo na samim ciljevima i to je nešto na što je i moj premijer prepoznao. Zacrtavajući 4 cilje, sam je rekao da se ova konferencija bavi ugljem, novcem, automobilima i drvećem. Kad je riječ o uglju, jasno je da moramo ostvariti obećanje u prelasku na alternativne izvore energije. Ovo je pitanje koje utiče na našu sadašnjost, na našu budućnost, naše pravo na život i na zdravu životnu sredinu. E sad, u tom dijelu punom izazova gdje mi moramo da promijenimo određene promjene uslijed sve učestalijih poplava, požara, visokih temperatura, kako ovu temu, koja je tema, i ovo su sve teme budućnosti, približimo i građanima Crne Gore? Je li mi dijelimo isti svijet, istu planetu na kojoj živimo, isti prostor i iste izazove koje smo, nažalost, i sami imali priliku da doživimo? Dakle, kako odgovoriti na ove izazove? Kako se preduzeti konkretne korake u kontekstu države kako je Crna Gora? Naravno, razgovarali smo o ciljevima same konferencije. Govorili smo o onim ciljevima koji se tiču uglja, novca, automobila, drveća. I sve su to ciljevi koji su vrlo relevantni i za građane Crne Gore. Ako pogledate Crnu Goru kao državu, riječ je o jednoj maloj zemlji, ali zemlji koja ima brojne iskustva kad je u pitanju proizvodnja čiste energije. Jedan primjer, posjetila sam nedavno Plužine i posjetila veliku hidroelektranu u Pivi, na Pivskom jezeru, koja je izgrađena 70. godina prošlog vijeka, praktično u istoj deceniji kada sam ja rođena. Ona i danas proizvodi čistu energiju. Zaista, riječ je o impresivnom objektu. Danas energija izvozi iz Crne Gore. Dakle, imate sve veću upotrebu solarne i energije vjetra. Nedavno sam imala priliku da razgovaram sa predstavnicima elektroprivrede Crne Gore i zaista imaju velike planove za proširenje upotrebe ove vrste energije. Imate jednu termoelektranu koja se bliži kraju svog operativnog vijeka, tako da imate pravu priliku da kao zemlja napravite tranziciju sa uglja ka čistim izvorima energije. Tako da Crna Gora je samo proklamovana ekološka država i mislim da bi ovi koraci zaista pokazali njenu stvarnu posvećenost tim idealima. Mogli biste postati jedna od prvih zemalja u svijetu koja će napraviti tu tranziciju. Ono što jeste relevantno za nas jeste, između ostalog, i cilj da zaštitimo šume, koje predstavljaju ogromne rezervoare ugljenika. To su ponori koji u suštini apsorbuju ugljenika. Crna Gora je zemlja koja je bogata i šumama, i močvarama, i jezerima, tako da imate pravu priliku da razvijate ove mehanizme koji će omogućiti da otklonite ugljenik iz atmosfere. Na ličnom nivou za svakog građanina, ove mjere koje bi Crna Gora preduzela kao država smanjile bi nivoje zagađenja vazduha,
ljudi bi, građani bi imali koristi od toga. Te mjere bi smanjenjem emisije gasova sa efektom staklene bašte dovelo toga da je niži stepen zagađenja vazduha, što je jako važno za zdravlje populacije. Mogli bi se osigurati i korištenje alternativnih izvora energije koji bi na neki način vodili ka postojanijem, izvjesnijem, održivijem korištenju izvora energije. Time bi se osiguralo da cijene goriva ne variraju kako je slučaj u posljednje vrijeme. Ovo je važno praktično za sve nas, ali je jednako važno za svakog građanina svijeta. Ako svi na svijetu preduzmemo ove mjere i obavežemo se na ove mjere, to će biti nešto što je jako važno za našu djecu i unuke. Upravo tako. Govorimo o djeci, unucima, onima koji dolaze. Ovo je važan trenutak i za nas. Nastojimo da i sebi obezbjedimo da bitišemo na ovoj planeti što bolje uslove za život, ali isto tako i za generacije koje dolaze. I zato negdje sam smatrala da je ovo tema negdje budućnosti i da prosto moramo s njome da se bavimo i da našim građanima objasnimo šta dobijaju, šta gubeš, kako neke stvari moraju da se mijenjaju. Pa tako znam i naš politički moment i da će neko reći, Sidora, to sad možda i nije toliko aktuelno s obzirom kakve stvari imamo na tapetu, što se kaže, koje nam se trenutno dešavaju, ali mislim da je ovo tema koju moramo da se bavimo, koju moramo da otvorimo i da dijelimo iskustva i učinimo da ova planeta bude što udobnija za sve nas. E sad, uveli smo i Crnu Goru, a neminovno je da vas kao ambasadorku Velike Britanije iskoristim za pitanja nekoliko aktuelnih političkih momenata, a nije da ih nemamo. Kako vidite trenutnu situaciju u Crnoj Gori? Političku. Mnogo toga se desilo od kako smo prošli put razgovarali. Tada je vlada stupila na funkciju i nešto što je jako primjetno od tog trenutka. Jeste li očekivali više? Izvinite što prekidam. Kako su vaša ta neka sad, evo, nakon kad smo razgovarali, očekivali smo da je zaživi, jel da, vlada. Kakvi su vaše, evo, nakon godinu dana ta iskustva? Did you expect more? Nakon jedne cijele godine, ono što se da najviše primijetiti jeste da je ova zemlja postala vrlo politički dinamično društvo. Jeste, zaista. Postali ste jedan višepartijski, višestranački demokratski sistem. Pokazali ste da se politička moć može promijeniti, ali je evidentno da ste ušli u jednu novu političku eru gdje imate brojne glasove, glasove unutar vladajuće koalicije, a onda imate i glasove koji dolaze iz opozicije. Sama činjenica da se politička moć očigledno može mijenjati utiče na političke partije da budu odgovornije prema svom biračkom tijelu, da više vode računa o onome što će činiti i što ih čeka na narednim izborima. Moraju impresionirati potencijalne glasače i samim tim postaju odgovorniji politički subjekti. Kad je riječ o opoziciji, imate partiju u opoziciji koja ima jako bogato političko iskustvo. Na svakodnevnom nivou mogu da vidim kako preispituju odluke i namjere vladajuće koalicije. I upravo je to njihov posao, to je njihov zadatak. To me malo podsjeća na političku situaciju koju ćete vidjeti u svakoj drugoj zemlji, uključujući i u Ujedinjeno Kraljevstvo, u svakoj drugoj demokratskoj državi. Imate to političko društvo u kome se preispituju i osporavaju odluke. Vidite, to je pozitivno. Možda ne djeluje da je tako, ali jeste. Ono što jeste drugačije u Velikoj Britaniji, voljela bih da vidim tu promjenu i ovdje u Crnoj Gori, jeste da postoje primjeri gdje se opozicija i pozicija približavaju jedni drugima i sarađuju i diskutuju o važnim pitanjima koja smatraju
važnim na principijelnom nivou. I to je nešto što je potrebno vidjeti i u Crnoj Gori. Posao opozicije, naravno, da preispituje, osporava i, naravno, to posebno vidimo u proteklih godinu dana. I upravo takva vrsta preispitivanja razgovora treba da podstakne diskusiju i debatu prvenstveno u Skupštini. I bilo bi jako lijepo vidjeti kako vlada i opozicija sarađuju, vode diskusije, razgovaraju, glasaju o stvarima koje će Crnu Goru kao državu pogurati naprijed. Jedan primjer, pristupanje Evropskoj uniji, reforme. U trenutnoj konstelaciji imamo i premijera i poziciju, opoziciju koji deklarativno stoje iza ciljeva i namjera da rade na pristupanju Crne Gore Evropskoj uniji. I upravo tim zajedničkim radom na tom zajedničkom cilju mogu učiniti da se prevaziđu određene političke podjele. Bilo bi jako lijepo vidjeti kako partije najrazličitijeg političkog spektra sarađuju, posebno u vezi sa pitanjima kao što je budžet. Tako da se vratim na vaše pitanje. Rekao bih da je iza nas dinamična godina, da imamo jedno dinamično političko okruženje, brojna preispitivanja i osporavanja, ali također nešto što moramo vidjeti jeste i... Da, lijepo bi bilo i nadamo se da ćemo vidjeti tu saradnju i to slaganje i te dogovore oko nekih krupnih pitanja što nam je svakako neophodno. Ali mi moramo da konstatujemo realnost, da je Crna Gora duboko, duboko podijeljena, polarizovana, da se na svakom ćošku komentarišu razna otvorena pitanja, a ima ih. I ja bih vas onda eto pitala o tih nekoliko najaktuelnijih i da mi kažete neko vaše mišljenje u domenu onog koliko možete. Šta mislite o mogućoj rekonstrukciji vlade, o vanrednim izborima, tehničkoj vladi? Apsolutno, evidentna je polarizacija društva i polarizacija u domenu politike. I šteta je što je tako. Ako odete korak dalje od svakodnevne politike, i pozicije i opozicije dijele zajedničke ciljeve. Oni su pokazali da su sposobni u stanju da rade zajedno. Ako se prisjetite da je nešto ranije tokom godine u Skupštini postala dvotrećinska većina kojom je izglasana o rezolucija o genocidu u Srebrenici. Upravo je to bio primjer gdje su se principi stavili iznad uskih političkih interesa. Dakle, i upravo pohrabrujemo političke aktere da nađu zajedničke teme, zajednički teren za diskusiju i kompromis. I potpuno ste u pravu, nije lako postići to i djelo je ponekad idealistički ako posmatramo stvari na taj način. Ali ova zemlja prolazi kroz jedan period tranzicije, u jednoj situaciji političkih promjena i tranzicije gdje čujemo brojne glasove u Skupštini, u svakodnevnoj politici. Potrebno je neko vrijeme da se taj sistem kao takav, da taj sistem kao takav postane prijemčiv i praktično normalan za svakodnevnom diskursu. Sasvim je normalno kada imate više glasova da je jako teško doći do određenog konsenzusa ili dogovora, ali ipak mislim da ni u kom slučaju ne treba da odustajemo, neće ni političke partije odustati. Bilo bi idealno da političke partije nađu određene mogućnost za dijalog, za konsenzus. Mi imamo probleme. Kako da ih riješimo? Da, kako da ih riješimo? Gdje je izlaz? Ova rješenja, koliko su vama prihvatljiva? Šta mislite da je? Je to neko vaše mišljenje? What is my opinion about what the solution is? My solution is that I do think you need. Rješenja su takva da prvenstveno mislim da je potreban politički dijalog. Rekla sam da to zvuči pomalo idealistički, ali mislim da se treba pokušati. Dokazali smo da je sa rezolucijom u Srebrenici potpunosti moguće da se partije okupe oko određene
teme i usaglase. To bi po meni bilo idealno rješenje, da se podstakne politički dijalog, da se nađe prostor za zajedničke odluke, komunikaciju, da se partije ne plaše da će izgledati slabo ako prevaziđu određene političke i partijske principe i da će političari koji prevaziđu upravo te podjele biti atraktivniji biračkom tijelu. Tako da vjerujem da postoji mogućnost da se ostvare značajni iskoraci upravo na temelju dijaloga. Pomenuli ste mogućnost izbora rekonstrukcije vlade. Izuzetno je važno da vlada može da efikasno funkcioniše uz podršku koalicionih partnera, posebno u kontekstu reformi koje je neophodno sprovesti u zemlji. I ove unutrašnji razgovori, diskusije koje se vode upravo su na fonu te namjere, tako da prilika za to postoji. Svjesna sam razgovora koji se vode. Kad je riječ o izborima, moje razumijevanje sistema u Crnoj Gori je tako da sazivanje izbora bi tražilo većinsku podršku za jednu takvu odluku. Ukoliko većina poslanika želi nove izbore, oni zastupaju one za koji su glasali za njih. Oni su narodni poslanici. Stoga, ukoliko poslanici to žele, onda je to na neki način indikacija toga što želi biračko tijelo. To je demokratija. Ako su građani glasali za to, to je naravno jedan sastavni dio demokratskog procesa. Oni su predstavnici naroda. Evo još jedno slično pitanje, pošto je bilo dilema u vezi toga. Da li su prihvatili vi, recimo, lideri DF-a u vladi? Kao predsjednici britanske vlade radimo sa vladom koja je na vlasti. Naši diplomatski odnosi su takvi sa svim državama širom svijeta. Naša saradnja sa Crnom Gorom se zasniva na zajedničkim vrijednostima i zajedničkim interesima. Ako se sastav vlade promijeni, a promijene se i vrijednosti i interesi, to bi moglo uticati na to kolika bi bila širina naše saradnje, s obzirom na to da se saradnja zasniva upravo na zajedničkim interesima i vrijednostima. Kazali ste i svi znamo koliko je za sprovođenje tih krupnih odluka veoma važan taj konsenzus kojemu se svi nadamo, pogotovo na putu ka Evropskoj uniji. Reforme nas čekaju i golem posao, ali upravo se onda vraćamo koliko je realno u takvoj situaciji učiniti onu zadaću i one zadatke koji nas čekaju, a ima ih poprilično, pogotovo u dijelu vladavine prava, reformi, pravosuđa, izbornoj reformi. Je potrebna i ta kvalifikovana većina. Absolutno, slažem se da mnogo toga tek treba uraditi, posebno na putu ka Evropskoj uniji. Što je više glasova u vladi, to je sporiji proces donošenja odluka i proces usaglašavanja određenih zajedničkih stavova koji su također reflektuju i na pristupanje Evropskoj uniji. Tako da cijeli proces može biti sporiji. Ali sam ohrabrena time što vlada gleda u pravom pravcu, iako je sama tempo reformi bio imao različitu dinamiku. Ali i pozicija i opozicija jasno izražavaju ciljeve svojih politika, da je jedan od ciljeva tih politika između ostalog i pridruživanje Evropskoj uniji. Kako bi se reforme realizovale brzo, neophodno je da se prevaziđu određene političke podjele. To ponekad može biti teško, ali bi jednako bilo impresivno ukoliko bismo vidjeli mogućnost takve saradnje i uspostavljanja konsenzusa. Pominjali smo i spor tempo reformi. Reforma pravosudnog sistema nije nešto što se dešava preko noći. Također,
Vlada Ujedinjenog kraljevstva i ambasada podržavaju obuku sudija, posebno u kontekstu onih standarda međunarodne prakse koji su neophodni da već sada u ranim fazama svoje karijere ovladaju određenim vještinama i znanjima. Ovo je jedan dugoročni plan i cilj je da za 10 godina imamo sudije koje zaista vladaju vještinama i znanjima koje će im omogućiti da implementiraju najviše standarde međunarodnog prava. To će biti nosioci najviših funkcija u pravosuđu, u vladi. I upravo ovakva vrsta obuke mora biti duboko ukorijenjena u sistem. Zato je potrebno određeno vrijeme, ali vjerujem da nas u ovoj oblasti čekaju poboljšanje i to veoma brzo. Kad je riječ o nekim aktuelnim pitanjima, postoje određeni problemi u vezi sa imenovanjem određenih na određene funkcije u okviru pravosudnog sistema, posebno u kontekstu tužilaštva. Svjesna sam da je potrebna većina u Skupštini i sve dok ne dođe, tako reći, do odblokiranja ovog procesa, teško je očekivati da će biti nekog napretka po tom pitanju. I s obzirom na dosta složenu geopolitičku geopolitičku situaciju i do presložnavanja, ako tako mogu da kažem, te geopolitičke moći i tih raznih interesa koji su prisutni i uvijek su bili negdje na ovom prostoru. Gdje vidite budućnost Crne Gore? So where do I see Montenegro's future? I think that budućnost Crne Gore će zavisiti od izbora koje će donijeti građani Crne Gore. I građani Crne Gore izlaze na izbore, glasaju, time iskazuju svoju volju. Nedavna istraživanja javnog mnijenja nam pokazuju da najveći broj građana podržava put ka Evropskoj uniji i vjerujem da će Crna Gora nastaviti tim putem. Ono što me posebno iznenađuje jeste da praktično kad god razgovaram s ljudima iz različitih sfera života, iz različitih političkih dijelova spektra, vidite da ljudi imaju zajedničke snove, iste snove kad je u pogledu budućnosti Crne Gore, bez obzira odakle ste, koje ste vjere, etničkog porijekla, svi imaju jednak, isti cilj. Žele prosperitetnije, tolerantnije društvo koje njeguje evropske vrijednosti. Ljudi su zaista strastveni prema istoriji ovog društva, ove države. I zaista vjerujem da jako lijepo imati taj ponos, imati tu vrstu energije, strasti, bez obzira na to u šta vjerujete ili odakle ste. I to je izuzetno važan resurs. Većina ljudi u Crnoj Gori bi podržala ovaj cilj, cilj jedne stabilne, raznolike nacije i države. Što ste snažniji kao nacija, iako unutar te nacije postoje različite grupe sa različitim viđenjima, to postajete otporniji na bilo koje eksterne, vanjske sile koje pokušavaju možda da unesu razdor ili da određene podjele. Još jednom vraćam se na potencijalno rješenje, a to je dijalog između različitih grupa. I to na nivou političkih partija, na nivou lokalnih zajednica koje treba da kreiraju mostove, koji treba da kreiraju jednu zemlju koja je jedinstvena u svakom aspektu i koja ima jedinstven cilj. Na početku smo govorili o tim globalnim izazovima. Onda smo malo se više skoncentrisali na ono što se tiče Crne Gore i onom što je trenutno najupečatljivije, to su ti politički izazovi. U cijelom svijetu je došlo do te velike podjele i to se zaista negdje sve vidi, a da bi se postigli krupni rezultati, neophodna je ta saradnja i učešće i doprinos svih. Mi sa Velikom Britanijom imamo, Crna Gora sa Velikom Britanijom ima dobru saradnju. Mi smo i partneri u alijansi, ali uvijek ima prostora za ono što je budućnost, a to je negdje ekonomija i te životne stvari koje su važne za život običnog građanina. Koliko i gdje vidite prostor da mi našu saradnju još više unaprijedimo i učinimo boljom? Kao što ste sami rekli, uvijek smo imali jako dobre odnose sa Crnom Gorom. Imali smo dobru saradnju sa prethodnom administracijom, ali i sa sadašnjom vladom.
Prvi prioritet kad je riječ o Crnoj Gori jeste da osnažimo regionalnu i nacionalnu stabilnost. Pomenuli ste da smo partneri u Sjevernoatlantskom savezu, podržavamo Crnu Goru da ispuni svoje obaveze, imamo saradnju u brojnim drugim oblastima, osnaživanje demokratskih institucija, izborna i skupštinske reforme, izgradnja kapaciteta medija, podrška inkluziji kroz rad na rodnoj ravnopravnosti, podršci LGBT plus populaciji. Radimo i na reformama pravosudnog sistema, kao što smo rekli, ali i na osnaživanju vladavine prava. Sve s ciljem da se borimo protiv ozbiljnog i organizovanog kriminala. Radimo na tome da izgradimo kapacitete i osnažimo institucije, ali i zakonodavna rješenja, posebno na koja se tiču borbe protiv krijumčarenja, finansijskog kriminala, eksploatacije djece, granične kontrole i slično. Podržali smo i sekretarijat Savjeta za konkurentnost kako bismo unaprijedili poslovno okruženje i osigurali da se čuje glas svih poslovnih entiteta, svih kompanija kada se donose odluke određenim promjene u politikama. I vjerujem da ono što nam donosi budućnost jeste istraživanje mogućnosti za dodatnu saradnju koja će se upravo temeljiti na, s jedne strane, političkom dijalogu. Vjerujem da ćemo doprinijeti političkoj saradnji i dijalogu između različitih političkih dijelova sistema, ali i samih zajednica. Kako bismo na neki način podstakli dijalog između istih i kako bismo radili sa najrazličitijim dijelovima društva i svim zajednicama. Ne znam šta će sve ta naredna saradnja podrazumijevati, ali sigurna sam da ćemo u komunikaciji i saradnji s drugim međunarodnim partnerima i načina, bar moramo pronaći te načine da ta saradnja bude bolja, a nadamo se da će biti i da će i ovo vrijeme nakon COVID-a da počinje da se smiruje i da grabimo te trenutke gdje možemo da jedni drugima pomognemo na što više načina i na što bolje načine. A jedan od partnera svakako u alijansi su i Sjedinjene Američke Države. Evo, sada bi mogli da pođemo upravo do Vašingtona. Tamo nas čeka novinarka Glasa Amerike Milena Đurđić. Prošle srijede nismo imali uključenje zbog manjeg incidenta koji se desio. Tada je trebalo, najavljivali smo da bi trebalo da razgovaramo o raspravi pred Kongresom o većem angažmanu Sjedinjenih Američkih Država na Balkanu. E pa neka onda sad, Milena, bude ta priča za početak, a pogotovo u svjetlu onoga što predstoji na današnji dan iduće sedmice, a to je dolazak specijalnog izaslanika Sjedinjenih Američkih Država za Balkan, Gabriela Escobara, u Crnu Goru. Da, jeste, Isidor, zamjenik pomoćnika američkog državnog sekretara Gabriela Escobara upravo i najavio i tu posjetu tokom svjedočenja na pretresu u Kongresu prošle nedelje, gdje je govorio o tim nekim glavnim američkim ciljevima u regionu Zapadnog Balkana, a to su prije svega njegova evropska integracija. To je kazao da je Bidenova administracija udvostručila napore da pomogne regionu na tom putu, a založio se i da se otvore pristupni pregovori sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom do kraja godine, što su podržali i ostali članovi spoljnopolitičkog odbora predstavničkog doma. Pojedinačno, kada je riječ o pojedinačnim zemljama, tu su ciljevi bili suverena, inkluzivna, proevropski orijentisana Crna Gora, zatim cjelovita Bosna i Hercegovina, te normalizacija odnosa Srbije i Kosova. Kada je riječ o Crnoj Gori, Escobar je upravo najavio da će tokom posjete Podgorici nastaviti razgovore sa zvaničnicima crnogorske vlade, s kojima je razgovarao i ovdje u Vašingtonu, a sve da bi osigurao da Crna Gora ostane na tom preevropskom putu, da poštuje obaveze iz NATO-a. Escobar je poručio da će Vašington to pomno pratiti, posebno i u svijetu te neke zabrinutosti u pogledu učešća Demokratskog fronta u vladi. Prije Crne Gore on će posjetiti i Bosnu i Hercegovinu i o Bosni se upravo i često i govorilo tokom rasprave, naročito kako se pominjalo u svjetlu secesionističkih izjava srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika. Tu je Escobar rekao da Sjedinjene Države rade s Evropskom unijom na pripremi potencijalnih sankcija protiv, kako je naveo, destabilizujućih faktora u Bosni i Hercegovini. Rekao je da su te izjave i prijetnje Dodikove institucijama na državnom nivou opasne, da u stvari podrivaju Dayton, da podrivaju evropski izbori i neku perspektivu svih građana Bosne i Hercegovine. Isidora?
Milena, evo pričala sam i sa gošćom ambasadorkom Velike Britanije o toj temi koja je bila top tema evo posljednja 2-3 dana, to je samit o klimi u Glasgowu. Tamo je bio američki predsjednik Biden. Nije da nema nekih događaja i u Sjedinjenim Američkim Državama mimo toga, naravno da ih ima, ali ono što bih htjela da potenciram u večerašnjoj emisiji je pobjeda republikanca na izborima za gradonačelnika Virginije. Da li je to iznenađenje, a sve pitam u svjetlu onoga što će se desiti naredne godine, a to su izbori za kongres. Da, Isidora, pobjeda republikanskog kandidata za guvernera Virginije, koji je novo lice na političkoj sceni, to je Glenn Youngkin, je svakako iznenađujuća, mada su ankete uoči izbora pokazivale da je on sustigao, negdje čak i prestigao demokratskog kandidata i bivšeg guvernera Virginije u jednom mandatu Terrya McAuliffe-a. Republikanska pobjeda predstavlja prekretnicu u saveznoj državi koja je posljednju deceniju naginjala demokratskoj stranci, gdje je Biden na izborima 2020. godine imao 10% više glasova nego bivši predsjednik Donald Trump. Pomenuću da je iznenađujuća trka i u New Jerseyu, koji također naginje demokratskoj stranci, gdje se očekivala laka pobjeda aktualnog demokratskog guvernera Phila Murphya, međutim on trenutno ima veoma neznatnu prednost u odnosu na svog republikanskog protivkandidata. Naravno, izbori u New Jerseyu, posebno izbori u Virginiji, su bili jedan veliki test raspoloženja birača od kako je Biden preuzeo funkciju. Analitičari ovdje ocjenjuju da je taj test pokazao da su birači nezadovoljni i demokratama i trenutnom političkom situacijom. To je svakako i loš znak za demokrate uoči tih izbora za kongres naredne godine. Posebno imajući vidio da oni imaju tijesnu većinu i u predstavničkom domu, imaju isti broj mjesta u Senatu. Istorijski, partija koja je na vlasti obično i gubi mjesta u kongresu, međutim, ako se naredne godine na nacionalnom nivou ponovi ono što se dogodilo u Virginiji, analitičari ovdje kažu da bi demokrate mogle da izgube i mnogo više mjesta od uobičajenog. Svakako do izbora je 12 mjeseci, može mnogo toga da se dogodi, naročito kada je u pitanju borba protiv pandemije koronavirusa i ekonomska situacija. Isidora? U kom pravcu to ide? S obzirom ako danas se navršava godina dana od pobjede Bajdena na izborima i 9 mjeseci od uspostave administracije. Posljednje ankete pokazuju da 54% Amerikanaca ne odobrava njegov rad, a 42% odobrava. Da, jeste Isidora. Upravo to, godinu dana nakon izbora predsjednika Bajdena njegova popularnost je znatno opala. Prvih mjeseci nakon što je preuzeo dužnost, podržavalo ga je gotovo 60% birača. Po nekom prosjeku sada je ta podrška samo oko 43%, dok više od 50% birača ne podržava način na koji on obavlja posao. Analitičari ovdje posebno ukazuju na to da je Biden izgubio podršku među tim nezavisnim i umjerenim biračima koji su mu na kraju i pomogli prošle godine da porazi tadašnjeg kandidata i tadašnjeg predsjednika Donalda Trumpa. Zabrinjavajući podatak za Bajdena je također prema anketi NBC-a da više od 70% Amerikanaca smatra da se zemlja kreće u pogrešnom smjeru. Padu Bajdenove popularnosti, što je i doprinijelo i nekom i porazu Terrya McAuliffe-a u Virginiji, su doprinijeli naravno pandemija koronavirusa, iako broj slučajeva pada proteklih nedelja, zatim ekonomska situacija, to su inflacija i problemi u lancu snabdijevanja, ali i nemogućnost demokrata u kongresu da usvoje Bajdenovu ekonomsku agendu, to su prije svega ulaganje u infrastrukturu kao i obimni program socijalne potrošnje. Isidora? I evo, za kraj, naravno, ne manje važno, naprotiv, to je ta borba protiv COVID-a koju svi vodimo, tako i Sjedinjene Američke Države. Najnovije je da je Američki centar za kontrolu i prevenciju bolesti preporučio vakcinaciju djece uzrasta od 5 do 11 godina Pfizerovom vakcinom. Čujemo da je to, ako se tako može kazati, nova prekretnica u borbi protiv COVID-a. Zbog čega? Pa da, Isidora, ovdje se smatra da je to vrlo važno i da će to doprinijeti da se postigne taj neki napredak, željeni napredak protiv pandemije koronavirusa. Naravno, ovdje ljekari ističu da kod djece postoji manji rizik nego kod odraslih
da se teže zaraze od koronavirusa, međutim, djeca i dalje mogu da šire koronavirus. Ukazuje se i na taj podatak, recimo, da je više od 8300 djece uzrast od 5 do 11 godina hospitalizovano zbog COVID-a, da je trećina završila na intenzivnoj njezi, a bilo je 146 smrtnih slučajeva. S druge strane, istraživanja su pokazala da je ta Pfizerova vakcina više od 90% efikasna kod djece i da je bezbjedna. I ovdje je federalna vlada naravno ukazala na značaj vakcinacije djece, rekla da ima i dovoljno vakcina za 28 miliona djece u toj starosnoj grupi. Samo da kažem da će se njima davati... Koliko su roditelji zainteresovani da vakcinišu djecu tog uzrasta, s obzirom da je bilo priča o tim nekim nus pojavama, mada je objašnjeno negdje da se daje manja količina, čini mi se, mikrograma? Da, Isidora, upravo sam i krenula i htjela to da kažem, a to je da se daje trećina od te doze koja se daje starijima od 12 godina, koristi se čak i manja igla. I naravno, istraživanja pokazuju da je bezbjedna, da su kontraindikacije kao i kod odraslih, a to su bolovi u mišićima, povišena temperatura. Ističe se da benefiti od vakcine svakako nadmašuju rizike od vakcinacije. U svakom slučaju, ta vakcinacija je, Isidora, počela već danas i to u dječjim bolnicama, u pedijatrijskim ordinacijama. Očekuje se da će se nastaviti dalje u apotekama i u školama. Znači se tada i naravno koliko je interesovanje roditelja za to. Mislim, svakako je i činjenica da postoje neki roditelji koji su skeptični u pogledu vakcinacije. Postoji i ovdje veliki broj odraslih koji također jesu skeptični, međutim nada je da će veći broj roditelja uvidjeti značaj vakcinacije, posebno sada kada su škole otvorene, kada je veći broj djece u kontaktu i sa drugom djecom, i smatraju da će to svakako doprinijeti da se ovdje na neki način i suzbije širenje koronavirusa i nastavi negdje i to normalno školovanje. Isidora. Milena, zahvaljujem na uključenju. Sve najbolje. Čujemo se iduće srijede. Da, Isidora, pozdrav iz Vašingtona. Milena Đurđić, novinarka Glas Amerike, javila se direktno iz Vašingtona. Karen Maddox, ambasadorka Velike Britanije u Crnoj Gori, sa mnom je u studiju. I evo, pri kraju smo emisije, možda da završimo evo u svjetlu ove najavljene posjete regionu, uključujući i Crnu Goru, gospodina Escobara. Čujemo i najavljivano je da će Sjedinjene Američke Države pojačati taj veći angažman na Balkanu. Koja su očekivanja? Šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Naravno, ne mogu govoriti u ime Sjedinjenih Država, ali kao jedna od članica Kvinte, zaista blisko sarađujemo na brojnim pitanjima, posebno kad je riječ o regionu Zapadnog Balkana. Svakako, Ujedinjeno Kraljevstvo dijeli brojne vrijednosti sa Sjedinjenim Državama, pa iz te perspektive mogu reći da doprinosimo zajedno stabilnosti. Naravno, postoje brojni razlozi za zabrinutost kad je u pitanju stabilnost na Zapadnom Balkanu i sigurna sam da i Sjedinjene Države razumiju iste. Jedan od prioriteta bit će uspostavljanje regionalne stabilnosti na Zapadnom Balkanu i sigurna sam da se zato posvećuje dodatna pažnja ovoj regiji i zato gospodin Escobar kao izaslanik State Departmenta dolazi. I lično mu želim toplu dobrodošlicu i unaprijed se radujem susretu s njim. Da, evo, ispratit ćemo svakako te poruke i šta će se dešavati. Ono što bih ja sada željela da uradim je da vam se zahvalim za učešće u Fokusu i što ste govorili za gledaoce televizije Crne Gore. Sve najbolje vam želim. Prijatno. Thank you very much. Karen Maddox, ambasadorka Velike Britanije u Crnoj Gori, bila je gost Fokusa. A ja želim i vama, poštovani gledaoci, da se zahvalim na pažnji i povjerenju i da vas pozdravim do naredne srijede. Sve najbolje, ostanite uz programe Televizije Crne Gore. Prijatno večer.